Prema rečima direktorke predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, Olivere Vukovojac, ove godine za upis u pirotske vrtiće bilo je 718 prijava, a primljeno je prema preliminarnim rezultatima 533 deteta. Spiskovi primljene dece istaknuti su na oglasnoj tabli na ulazu u vrtić Lane i na sajtu predškolske ustanove. Bilo je dosta prijava, oko 718 prijava za upis dece u vrtić. Otprilike je povećan broj prijava u posljednje dve godine. Veći je broj prijava nego ranijih godina za upis u vrtić. I što se tiče primljene dece, za sve oblike rada primljeno je 533 deteta. Imamo i listu čekanja, kao što su roditelji mogli i da vide, s obzirom da, kažem, prema planu upisa, čak smo malo i premašili plan upisa, znači planiran je prijem 120 dece za jaslice i za mlađe grupe, ali zbog prosto prijava koje su takve kakve su i ispunjeni uslovi za upis u vrtić, mi smo malo premašili tu cifru dozvoljenog broja dece u vaspitnim grupama, tako da je primljeno 144 dece, a ne 120 koliko je plan upisa. Prema rečima direktorke, povećano je interesovanje za skraćeni boravak, a od septembra vaspitne grupe biće i u tri sela. Za jaslenu grupu je bilo veliko interesovanje, ali i za mlađu vaspitnu grupu. Ove godine je povećano interesovanje i za skraćeni boravak. Tu ćemo imati jednu vaspitnu grupu više u odnosu na prošlu godinu i imat ćemo, što se tiče obaveznog pripremnog preškolskog programa, još i tu jednu vaspitnu grupu više, ali to je zbog seoskih naselja. S obzirom da ove godine i selo Gnjilan ispunjava uslove da se formira vaspitna grupa, tako da nećemo imati dve, nego tri vaspitne grupe u seoskim naseljima. Roditelji imaju mogućnost da do 25. maja upute prigovor na objavljene rezultate na mail adresu vrtić.pirot@gmail.com, a odgovor na prigovor dobit će do 1. juna. Roditeljski sastanci za novoupisanu decu u celodnevni boravak biće održani 24. juna, a što se tiče skraćenog i poludnevnog boravka, roditeljski sastanci biće organizovani u septembru.